Sat kodiranja se održava svake godine tokom sedmice informatičke edukacije. Sedmica informatičke edukacije obilježava se svake godine u decembru kada je rođena pionirka računarstva Grace Marie Hopper. Grace Marie Hopper je rođena 9. decembra 1906. godine u New Yorku. Studirala je matematiku i fiziku, a doktorirala na Univerzitetu Yale. Bila je pionir kompjuterskog programiranja te mornarički admiral. Paralelno je obavljala poslove vezane za programiranje i obavljanje dužnosti u mornarici kao rezervistica. Bila je jedan od prvih programera računara Harvard Mark I i odgovorna za razvoj prvog kompajlera. Računar Mark I je korišten za rješavanje vrlo kompleksnih proračuna, između ostalog i za izračunavanje implozije u okviru Manhattan projekta. Između ostalog, Grace Hopper je zaslužna za popularizaciju izraza bug i debagiranje te za razvoj programskog jezika COBOL, mašinski neovisnog programskog jezika višeg nivoa. 1967. godine Grace se vraća u mornaricu i tu ostaje do penzije. Preminula je 1992. godine. U spomen na Grace Hopper i njena dostignuća, svake godine u decembru se organizuje globalna akcija Sat kodiranja ili Hour of Code. Globalni edukativni pokret Hour of Code, koji doseže milijone učesnika u preko 180 zemalja, zamišljen je kao jednosatni uvod u informatiku, oblikovan tako da pojasni programiranje i pokaže da svako može naučiti osnove. Sat kodiranja organizuje neprofitna organizacija Code.org koja je posvećena popularizaciji programiranja. Na satu kodiranja svaki učesnik postaje programer na zabavan način. Povodom sedmice informatičke edukacije u našoj školi je i ove godine obilježen ovaj svjetski edukativni događaj od 9. do 15. decembra 2024. godine. Edukacijom učenika kroz radionice Sat kodiranja 2024, koje su organizovali profesori informatike. Na satu kodiranja učenici su učili programiranje na zabavan način kroz interaktivne tutoriale, koji su urađeni na primjerima popularnih igrica i videofilmova kao što su Angry Birds, Minecraft, Elza i Anna, osmišljeni tako da prethodno predznanje nije potrebno.